Dobar dan, poštovani gledaoci, javljamo se uživo sa stadiona Đolovin. Javljamo se uživo sa stadiona Đolovin, Kozarske Dubice, utakmica 22. kola druge lige Republike Srpske, grupa Zapad. Utakmica sezone, utakmica koja će najvjerovatnije odlučiti putnika u prvoligaško društvo. Ekipa Borca nalazi se na prvom, trenutno se nalazi na prvom mjestu na tabeli sa 49 bodova. S druge strane, Gorica se nalazi na drugoj poziciji sa 2 boda za ostatka. Za ekipu Borca iz Kozarske Dubice nastupaju 1. Pamplona Valencija Johan Sebastian, 2. Bunić Neven, 5. Pamplona Valencija Sergio Andreš, 6. Pejičić Slobodan, 9. Blagojević Stefan, 10. Tomaš Stefan, 15. Kampana Kinestroza Andreš, 17. Pekić Nikola, 20. Gavrić Nemanja, 21. Zec Nikola i 23. Janković Emilko. Na klupi za rezervne igrače Borca sa brojem 7. Burazor Goran, broj 8. Palacios Kampas John Sebastian, 14. Jačimović Alessandro, 16. Pipić Marko, 19. Petraković Ognjen, 22. Misijović Stefan, 24. Lončar Srđan, 97. Pralica Predrag. Za ekipu Gorice nastupaju 12. Iliš Radovan, 2. Peno Branko, 4. Mitrić Vladimir, 5. Sakan Duško, 6. Sivonjić Marinko, 7. Čišija Ajdin, 8. Jović Radivoj, 10. Malinović Stanko, 13. Perak Daniel, 14. Bogosavljević Stefan, 15. Jović Miloš. Na klupi za rezervne igrače Gorice sa brojem 3. Halaba Aldin, 9. Jakšić David, 11. Džafer Tarik, 16. Mešić Almedin, 17. Rakita Mihajlo, 18. Grahovac Boris i 19. Relja Stojan. Glavni sudija Jokić Dejan, prvi pomoćni Radić Dejan, drugi pomoćni Jović Bojan, delegat Trivić Goran i kontrolor suđenja Radusin Željko. Hey!
tribinama preko 500 navijača. Yeah,
Goricu! Opasna je Gorica iz prekida. Ajde, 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 ajde,
slobodno. Zaj, pad! Ali si! Zaj, Thank you.
Thank you.
Thank you.
Спасибо. Thank you.
Thank you.
Yeah, yeah, yeah.
Oh!
Thank you.
Give them! Give them!
sudije, delegat ne dozvoljava Malinović tek sad da se vrati u igru. Nevjerovatne stvari se dešavaju na ovoj utakmici.
Thank you.
Jebal mater, čovjek i oni, ne znaš koji veći konj jebli drži. E, ajde odvede se uska sa crncom, pojedim kost. Mali ovaj moj. Mihajlo! Evo ga! Aj, hvala! Ajde uzim. Ajde, gdje je uska? Tu! Gun! Držite lepo! Kako ti za živ ovo? Evo sve. Uče! Uraj!
Thank you.